U nastavku panorame o još jednoj tradicionalnoj manifestaciji sa ovih naših prostora, treći internacionalni festival ekološkog turističkog filma Jahorina Fest 2009, bit će održan od 29. novembra do 2. decembra. Šta će sve posjetiocima ovogodišnjeg festivala ponuditi organizator televizija OSM i domaćina opština Pale? Osim ekološkog i turističkog, na trećem po redu festivalu svoje mjesto naći će i filmovi kulturološkog turizma, ostvarenja o velikim poznatim svetilištima, o sportskim događajima, jer sve je to, kažu organizatori, povezano sa turizmom i ekološki čistim područjima. Imamo prijavljeno preko 150 filmova, negdje oko 55-6 filmova će biti u zvaničnoj selekciji. Ja sam čak jučer nešto iz bara neke filmove donio. Imaćemo preko 15 zemalja i 3 kontinenta. Iako će biti zastupljena najnovija ostvarenja svjetske produkcije, posebno mjesto ipak zauzet će domaći film. Internacionalni žiri kojim će predsjedavati ambasador Srbije Grujica Spasovića, koji će činiti još i Oskarovci, akademici i producenti, osim tradicionalnih, dodijelit će i specijalne nagrade za najbolja domaća filmska ostvarenja. Veliku težinu našem festivalu, naravno i nagradama koje će biti dodijeljene na našem festivalu, nosi i učešće u našem žiriju, to moram posebno naglasiti, dvostrukog dobitnika Oscara američkog. Čovjek se zove Colin H. Arthur. Znači, on je član našeg žirija i bit će gost ovdje na Palama cijelo trajanje festivala. Organizatori su se pobrinuli za bogat prateći sadržaj sa predznakom ekologija i turizam. Izleti na olimpijska borilišta, okrugli stolovi, edukativni seminari, ali i takmičenja u kuvanju pasulja, pečanju rakije na tradicionalan način. Pokrovitelji trećeg festivala ekološkog i turističkog filma koji će biti održan na Jahorinsu u Istočnom Sarajevu. Ovo je, poštovani gledalci, bio sadržaj Panorame Istočnog Sarajeva izdanja za 4. novembar. Uz zahvalnost što ste bili s nama u proteklih 20 minuta, pozivamo vas da to učinite i naredne srijede. Do gledanja.